Ove godine na Rock Akademiji učestvuje 30 članova demo bendova iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Slovenije, u okviru koje slušaju stručna predavanja sa željom da pruži podršku mladim muzičarima. Organizator festivala im na ovaj način omogućava usavršavanje starih i sticanje novih znanja iz oblasti muzike, podešavanje i održavanje instrumenta, metodologije vežbanja, sviranja i pevanja, menadžmenta, produkcije zvuka i audio snimanja. Stoga je jako važno, naglasio je Nenad Borovčanin, državni sekretar za omladinu i sport, uz čiju se financijsku podršku održava Rock Akademija, da mladi nauče ne samo kako da sviraju, nego i kako da vode svoje bendove i opstanu na muzičkom tržištu u 21. veku i da se na taj način razvijaju. Samo tako će i gitarijada Zaječarska, nadam se, imati zaista svetliju budućnost, jer ako ne bude bilo mladih bendova, kao i u svim drugim društvenim oblastima, ako ne bude bilo mladih ljudi, onda nećemo ni imati neku svetliju budućnost. Zato jeste jako važno da smo mi danas ovde, da smo podržali taj projekat zajedno sa gradom Zaječarom i da ćemo tu saradnju nastaviti u budućnosti u daleko, nadam se, daleko većem obimu, ali isto tako da će neki od ovih bendova, ako ne i svi, postati poznati kao što su to bendovi koji će nastupiti na Zaječarskoj gitarijadi ili koji su godinama unazad nastupali i koji će zaista nastaviti tu tradiciju na jedan kvalitetan način. Nenad Borovčanin je obišao i ustanovu gitarijada gde su mu uručeni prigodni pokloni. Državni sekretar omladine i sporta je, zahvaljujući na poklonima, rekao kako je važno što su i grad i resorno ministarstvo podržali projekat Rock Akademije, ne samo zbog podrške mladim bendovima, nego i zbog saradnje republičkih i lokalnih organa. Gitarijada je svakako pokazala i da je Zaječarska gitarijada pokazala svakako da je jedan od dobrih primjera dobre prakse u smislu kreativnih industrija i Evropska unija je upravo kreativne industrije proglasila kao najperspektivnije privredne grane u 21. veku i to ne treba svakako posmatrati samo kao kulturni, već i širi u jednom širem kontekstu ekonomskom i privrednom, jer vi najbolje znate šta to znači za grad Zaječar. Na kraju posete Zaječaru, Nenada Borovčanina, državnog sekretara za omladinu i sport, primio je gradonačelnik Zaječara Velimir Ognjenović, koji se sa njim zadržao u kraćem razgovoru.